Zbog viših temperatura, javno-komunalno preduzeće Gradska toplana usklađuje daljinsko grejanje kako bi potrošači imali dovoljnu temperaturu u svojim stanovima. Značajno i manji broj intervencija i kvarova u prethodnih par nedelja. S obzirom da ostaje još desetak dana do kraja grejne sezone, režim rada javno-komunalnog preduzeća Gradske toplane usklađuje sa vremenskim uslovima, što znači da u svežijem delu dana, odnosno jutarnjim večernjim časovima, grejemo, zatim nema potrebe tokom dana kada su temperature visoke. S obzirom da nam je ostao još malo do kraja grejne sezone i telefon dispečerske službe sve manje zvoni, no ukoliko naši korisnici na sistemu daljinskog grejanja imaju određene probleme sa sekundarnom instalacijom ili sa svojim grejnim telima, to mogu svakako prijaviti na brojeve 3 150 160. Početkom grejne sezone imali smo 30-40 poziva tokom dana, a sada je taj broj znatno smanjen, te telefon zvoni svega 2 do 3 puta dnevno. Ukoliko vremenski uslovi budu bili loši, odnosno ukoliko temperature budu bile niske, mi ćemo produžiti naravno grejnu sezonu, što naravno stoji u odluci o uslovima i načinu snabdevanja toplotnom energijom. Grejna sezona može da potraje sve do 1. maja. Ukoliko vremenske temperature 3 dana za redom po podacima Republičkog hidrometeorološkog zavoda u 21 čas ne budu više od 12 stepeni. Nakon tog vremenskog perioda završit će se uspešno još jedna grejna sezona u našem gradu.